Draga braćo, cijenjeni džemate, mi vjerujemo u Allaha Dželešanuhu i vjerujemo da je On stvorio meleke od nura. Znamo da su meleki bezgriješna i svjetova gospodaru potpuno pokorna stvorenja. Vjerujemo da je On objave svim poslanicima slao, a da je posljednjem među njima Kur'an objavio. Znamo da Kur'an sadrži naredbe i zabrane, upute i savjete i da nas, kroz kazivanja o prethodnim narodima i poslanicima, opomeni i pouci usmjerava. Vjerujemo da je Allah Dželešanuhu svim narodima poslanike slao, a da je posljednjeg među njima čovječanstvu poslao. Znamo da je On, sallallahu alejhi ve sellem, uzor čovjeku do dunjalučkoga kraja. Vjerujemo da ćemo svi doći pred gospodara svjetova i da nas čeka konačni sud, gdje će svako dobiti ono što je zaslužio, i vjerujemo da su sva događanja u kosmosu rezultat Božje volje i određenja njegovog. Među nabrojanim šartima imanskim, treći je veku tubihi. Vjerovanje da Allah Dželešanuhu objavom govori čovjeku. Mi se nalazimo u danima u kojima se obilježava noć, u kojoj je ta objava čovjeku počela dolaziti. Ali trebamo se upitati šta je taj Kur'an čovjeku koji ne vjeruje da je to objava. Šta čovjeku koji ne vjeruje uopće znači riječ Božija i na šta ga ona obavezuje? Čovjeku koji ne vjeruje, Kur'an je obična knjiga. On ništa ne osjeća kada se ajeti njegovi uče, ništa ga u prsima ne steže kada propise njegove ne živi. A mi vjerujemo, barem tako tvrdimo, da je Allah Dželešanuhu objavom govorio čovjeku i da je objavio posljednju među njima Kur'an čovječanstvu. Rekoh, u ovim danima tražimo Lejletul Kadr, noć u kojoj je Allah Dželešanuhu počeo objavljivati Kur'an. I trebamo se ozbiljno upitati, je li mi stvarno vjerujemo ili samo tek formalno te šarte imanske izgovaramo? Trebamo se u ovim danima, kad obilježavamo početak dolaska objave čovječanstvu, pitati dotiče li se nas prijetnja kuranska. A Allah Dželešanuhu kaže: Fezekir bil Kur'ani men je hafu ve'id. Opomeni Kur'anom onoga ko se prijetnje moje boji. Zamislite da se okupe bolesnici i slave dan u kojem je izmišljen i do njih došao neki lijek, ali taj lijek ne žele uzeti. Mi obilježavamo noć u kojoj je Allah Dželešanuhu objavio čovječanstvu uputu. On taj Kur'an naziva i lijekom. I mi, poput tih bolesnika, obilježavamo kad je taj lijek nama došao, a lijek dotiče li se nas prijetnja kuranska? Vidite, Allah Dželešanuhu je nama nas radi, jer njemu od nas ništa ne treba. Nas radi naredio da klanjamo. Klanjajući, mi vjeru svoju učvršćujemo, iman jačamo i sebe, da se grijehu suprotstavimo, osposobljavamo.
dotiče li se tebe koji ne klanjaš prijetnja kuranska? A Bog uzvišeni kaže u men e'areda an zikrife inne lehume išeten danken ve nahšuruhu jeumel kijameti e'ama. Ko glavu okrene od knjige moje, teškim životom će na dunjaluku živjeti, a na ahiretu će slijep proživljen biti. Onaj koji u vatru bude bačen, a vjerujemo u taj susret s gospodarom svjetova, mi kad šarte imanske izgovaramo vel jeumil ahir i mi svjedočimo, vjerujemo da nas čeka taj dan sudnji. I kad onaj koji u vatru bude bačen, bude upitan za razlog svog boravka u ognju džehennemskom, reći će lem neku minel musalin, nisam klanjao. Lem neku minel musalin. Allah Dželešanuhu na 130 mjesta u Kur'anu nas obavezuje namazom i kazuje nam da se klanjati mora, želiš li vjernik biti. Allah Dželešanuhu nama, nas radi, naređuje da postimo. Postom mi snažimo svoje vjerovanje. Iman svoj jačim činimo i sebe, da se grijehu odupremo, osposobljavamo. A dotiče li se prijetnja kuranska tebe koji ne postiš, a nikakvim valjanim razlogom ne možeš to opravdati? Zamislite, kolika je blagodat postiti u Ramazanu, kad poslanik Muhammed alejselam kaže da onaj koji propusti jedan dan ramazanskog posta bez razloga, nije putnik, nije bolestan, nije, bez razloga, ne može to nadoknaditi, tu blagodat, tu količinu nagrade sebi priskrbiti kad bi cijeli život postio. Allah Dželešanuhu kaže: وَمَنْ اَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنكًا وَنُحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى. Ko glavu okrene od knjige moje, a mi u ovim danima Ramazana ćemo obilježiti noć u kojoj je ta knjiga nama došla, došla kao lijek, kao spas, kao uputa. Teškim životom će živjeti i na ahiretu će slijep proživljen biti. I sada zamisli, ti možeš, a nećeš. Kažeš da vjeruješ, veku tubihi izgovaraš, a propise iz te knjige zanemaruješ. Dotiče li se nas prijetnja kuranska? A Allah Dželešanuhu kaže: fezekir bil kurani men je hafu ve id. Opomeni Kur'anom onoga ko se prijetnje moje boji. Šta je Kur'an onome koji ne vjeruje? Mi vjerujemo, zar ne? Allah Dželešanuhu nam nas radi, naše vječnosti radi, naređuje da dijelimo od onoga čime nas je opskrbio, kako bismo tim činom potvrdili da je iman u našem srcu iskren, da je vjerovanje naše istinsko i čvrsto. Istinski vjeruje, braćo, onaj koji od onoga što mu je drago dijeli. Istinski vjeruje onaj koji ono za čim i sam žudi spreman je dati drugome. Allah Dželešanuhu opominje nas i kazuje nam da ima ljudi, ima vjernika, vjernika ima, koji se oglušuju o naredbu Božiju da imetak svoj zekjatom čiste, a sebe sadakom štite i čuvaju. Allah Dželešanuhu kaže: a dotiče li se nas prijetnja kuranska, to je pitanje u ovim danima kad obilježavamo noć u kojoj nam je Kur'an došao i mi se obradovali tome,
Allah Dželešanuhu kaže da će taj neočišćen, zekijatom neočišćen imetak na sudnjemu danu biti ozbiljan problem, propast i teret tvoj. Poslanik kaže da će ljude koji svoj imetak zekijatom neočiste, isti taj imetak njih opisuje kako ta zmija izgleda sa crnim i žutim pjegama, stezati na sudnjemu danu i govoriti ja sam tvoj imetak. Neki je kralj sagradio sebi palaču dijamantima i dragim kamenjem je ukrasio i jednoga vrloga pobožnjaka pozvao i reče mu: vidi ove moje palače, vidiš li na njoj ikakav nedostatak, vidiš li na njoj ikakvu mahanu, vidi kako sam je ukrasio. Ako vidiš da joj išta fali, reci mi, ja imam puno novca, odmah ću to otkloniti. A on mu reče: na ovoj tvojoj palači, na ovom dvorcu tvome ima jedan ozbiljan nedostatak. Ima jedna mahana koju ti nikako ne možeš otkloniti. Kako ne mogu kad ja toliko novca imam, reče taj oholi kralj, taj u imetak svoj zaljubljenik. A on mu reče: mahana ti je ovoj palači ta što kad ti u nju uđeš, nemaš nikakvu garanciju da ćeš iz nje izaći. I da kad ti iz nje izađeš, tebi niko ne obećava da ćeš se ti u nju vratiti. Eto, to je glavni problem, glavna mahana i nedostatak ovoga čime se ti uzdižeš i hvališ. S tobom će putovati ono što podijeliš. Allah Dželešanuhu nama nas radi zabranjuje grijeh i za svaki učinjeni prijeti kaznom. Ljude uglavnom na grijeh navodi zaljubljenost, žudnja za prolaznim. Navodi ih na grijeh želja za užitkom više. A Allah Dželešanuhu u knjizi čiji ćemo početak dolaska, dolaženja obilježavati u noćima tražeći Lejletul Kadr u zadnjih 10 ramazanskih noći, u ajetima nam u toj knjizi često govori o dunjalučkoj prolaznosti, o njegovoj ništavnosti. Jednom je poslanik Muhammed alejhisselam naišao sa ashabima radijallahu anhum pokraj uginule krepane ovce. Priđe toj ovci naš voljeni poslanik i veli ashabima: hoće li neko od vas da mu ovu ovcu prodam za jedan dirhem? Za jednu marku prodajem ovu ovcu. A oni kažu: poslaniče, pa šta će to nama, to ne vredi ni marku. Pa to je krepana ovca. A poslanik opet veli: a želi li neko od vas da ja ovo njemu prodam za jedan dirhem? Oni opet kažu: poslaniče, pa mi smo pametni ljudi, šta će to nama, to ne vrijedi ni marku. A poslanik njima kaže: tako mi Allaha, kod Allaha Dželešanuhu, kad dođete, mi vjerujemo u susret s gospodarom svjetova, kad dođete pred Allaha Dželešanuhu, dunjaluk će biti manje vrijedan od ove krepane ovce. Šta ćemo mi to ponijeti sa sobom? Dotiče li se nas prijetnja kuranska? Stvarno, dotiče li se prijetnja kuranska onoga koji ne klanja? Onoga koji ne posti, onoga koji ne dijeli, onoga koji sebe nije osposobio da se grijehu suprotstavi. A Bog uzvišeni kaže u suri Kaf: fezekir bil Kur'ani men je hafuve, i dopomeni Kur'anom onoga ko se prijetnje moje boji. I sad vi zamislite, mi u Lejletul Kadru sjedimo, slavimo trenutak kada nam je lijek došao, ali lijek uzeti nećemo, jesmo li normalni? Bil bio normalan bolesnik, ima lijek, pritisak mu otišao, Bog zna koliko ima lijek. On samo slavi onoga ko je lijek izmislio, ali neće da popije lijek. Kada bi neko omalovažavao, Kur'an skrnavio, mi bi se tome suprotstavili demonstracijama ili ko zna na kakav način. Mi bi na taj način, suprotstavljajući se tome, sigurno
željeli izraziti našu ljubav prema Kur'anu, prema riječi Božijoj, povrijedilo bi nas to. A zamislite da mi ajete kur'anske živimo, da mi prijetnju kur'ansku ozbiljno shvaćamo, bi li iko na zemlji smio i pomisliti da Kur'an skrnavi, da propis Božiji omalovažava, da bilo gdje na svijetu muslimane tlači. I zato je pravo pitanje, da li mi svojim odnosom prema toj riječi Božijoj istu skrnavimo? A mi veku tubihi svjedočimo. Mi govorimo, vjerujemo u objavu, vjerujemo da je to riječ Božija i vjerujemo da ju je uzvišeni izrekao kako bismo na dunjaluku bili sretni, a na ahiretu se spasili. I evo šta Allah Dželešanuhu kaže za one koji se prijetnje kur'anske boje i riječ Božiju shvataju ozbiljno. Ellezine jestemiune l'kaule fejetebiune ahsene. Ulaike ellezine hedahum ullahu ve ulaike hum ulul elbab. Oni koji Kur'an slušaju i slijede ono najljepše u njemu, njima je Allah na pravi put ukazao i oni su pametni. Molim Boga da budemo upućeni i pametni. Amin.